Pratite dnevnik u nastavku i ostale teme. Jučerašnji razgovor je rukovodstva opštine Priboj u vladi Srbije sa predstavnicima Ministarstva odbrane najavljuju uspješan završetak unapred pripremljenog plana reorganizacije do 23. novembra, nakon čega bi prema riječima predsjednika opštine Priboj Lazara Rbovića kontrolu i upravljanje nad FAP-om preuzela Vojska Srbije, odnosno Ministarstvo odbrane. Ovakav model rešenja ponovnog pokretanja proizvodnih kapaciteta FAP-a u Priboju su priželjkivali svi akteri, ističući da on daje realne šanse održivom rešenju višedecenijske agonije fabrike. Uspešan završetak programa reorganizacije otvara mogućnost da Ministarstvo odbrane u skladu sa svojim potrebama preuzme kontrolu nad fabrikom koja bi kroz remont i proizvodnju rezervnih delova i vozila za potrebe Vojske Srbije postala deo namenske industrije. Mi očekujemo 23. da će biti usvojen UPPR, odnosno nema više nijedne smetnje da UPPR bude usvojen. Osnova za kvalitetan, unapred pripremljeni program reorganizacije FAP-a je potrebne, objektivne potrebe vojske nakon osvajanja UPPR-a, kontrolu i vođenje samog FAP-a vršit će vojska, odnosno Ministarstvo odbrane, tako da to je faktički jedan novi početak FAP-a gdje će kroz održiv način i na bazi realnih potreba moći da privređuje i ostvaruje svoju egzistenciju negdje između 150 i 200 radnika. Nakon odluke Pribojske skupštine o dodeli podsticajnih sredstava bivšim FAP-ovim radnicima koji su socijalni program potpisali u 2016. lokalna samouprava priprema u budžetu za sljedeću godinu istovetan program i za 94 bivša radnika FAP-a koji su socijalni program potpisali pod nepovoljnim uslovima, a koji će dodatno uključiti i 50 radnika fabrike sedišta. FAP je ostao bez radnika, pisali su svi socijalni programi. To je činjenica da je nekoliko 700 ljudi ostalo bez posla. Mi kao lokalna samouprava dužni smo da podstaknemo ekonomski razvoj, a dužni smo sa druge strane da vodimo računa o svakom pojedinačnom našem čoveku. I mi smo doneli odluku, skupštinsku odluku koja ima za cilj da podstakne nove poslovne aktivnosti bivših radnika FAP-a. U toku je realizacija te odluke. Tom odlukom svaki od bivših radnika FAP-a će dobiti sredstva koje imaju za cilj da postakne novu poslovnu aktivnost, odnosno da osnuje novi privredni subjekat, da formiraju zadruge, ortačke radnje, poljoprivredna gazdinstva ili na drugi način da obezbede egzistenciju. Prosječna sredstva po jednom radniku su negde oko 3000 evra. Do sredine sljedeće sedmice traje potpisivanje ugovora o subvencijama za podsticaj novih poslovnih aktivnosti u projektu vrednom oko 250 miliona dinara za programe samozapošljavanja, osnivanja novih privrednih subjekata i jačanja preduzetništva u opštini Priboj.